Šta je kuransko čudo? Ili po čemu je Kur'an specifičan? Jeste što je Allah sačuvao Kur'an. Što se ni jedno hareke, ni jedan harf nije promijenio, niti će se promijeniti do sudnjega dana. Druge knjige su se mijenjale i mijenjat će se. Izmijenjene su. Nešto je ostalo onako kako bi trebalo da bude. Nešto je većina tih knjiga izmijenjena. Vidite, svako malo neki novi manuskript se otkrije, pa onda uopšte ne odgovara onom koji je bio prije njega i tako dalje. Kur'an je isti. Svaki harf je isti. Od vremena objave do sudnjega dana će ostati. Zašto? Zato što je Allah u Kur'anu objavio i kazao inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Zaista smo mi objavili Kur'an i zaista ćemo ga mi čuvati. Kažu da je jedan od najstarijih tefsira, tefsir imama Tabarija, rahmetullah alejh, Muhammed ibn Đarir al-Tabari, koji je preselio 310. hidžetske godine, znači prije 1100 godina, kažu da je manuskript tog tefsira, rukopis tog tefsira otkriven tek prije možda 100 godina. Skoro 1000 godina, znači bio je izgubljen. Kada su ga učenjaci, mufesiri, arheolozi otkrili, našli su taj tefsir, da su ajeti poređani kako treba da budu poređani, tako dalje. Nema ni jedna greška, sve je na svom mjestu. Jesmo li mi svesni te blagodati? Šta znači originalna Allahova riječ i čuvanje te knjige?